Na konstitutivnoj sjednici Skupštine opštine Istočna Iliđa većinom glasova odbornika za predsjednika Skupštine izabran je Rade Ćosović iz PDP-a, a za potpredsjednika Skupštine izabrana je Vanja Ruduljić iz Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj. Zoranu Avramu povjeren je još jedan mandat na funkciji zamjenika načelnika opštine Istočna Iliđa. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović rekao je da je u prošlom skupštinskom sazivu došlo do nelegitimne smjene predsjednika Skupštine i promjene skupštinske većine, što je rezultiralo opstrukcijom planiranih projekata i nesaradnjom zakonodavne i izvršne vlasti. Božović je izrazio uvjerenje da će u narednom četvorogodišnjem mandatu izvršna i zakonodavna vlast uspješno sarađivati u interesu svih građana Istočne Iliđe i najavio realizaciju mnogobrojnih projekata. To je prije svega institucionalno jačanje opštine Istočna Iliđa kroz osnivanje preduzeća i ustanova koje u ovom momentu fale opštini Istočna Iliđa, a koji su, rekao bi, gorući problem stanovnika čitavog Istočnog Sarajeva. Kada to kažem, moram opet da podsjetim da smo mi kao opština krenuli i uradili studiju izvodljivosti koja je pokazala opravdanost formiranja javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Istočna Iliđa. To je jedan od projekata koji će u narednom četvorogodišnjem periodu sigurno biti urađen. Ono što je u fokusu izvršne i zakonodavne vlasti, odnosno trenutne skupštinske većine i mene kao načelnika, to je saradnja sa privredom, stvaranje privrednog ambijenta koji će omogućiti dolazak novih privrednih subjekata na Istočnu Iliđu i već u 2021. radimo na realizaciji projekta izgradnje mosta u Vojkovićima. To će u narednoj godini biti najveći kapital projekat. Ne pričamo ni o kakvim direktnim stranim investicijama nekih velikih kompanija iz Evrope, pričamo o stvaranju takvog ambijenta koji će doprinijeti da privredni subjekti iz Republike Srpske, iz Federacije Bosne i Hercegovine prepoznaju opštinu Istočna Iliđa kao mjesto u kojoj je dobro ulagati, u koji postoji pozitivan privredni ambijent i mjesto u kojem postoji susretljivost opštine Istočna Iliđa, o čemu smo dokazali u proteklom vremenskom periodu kada smo nagrađeni od strane kompanije LRC i Poslovnih novina kao jedna od lokalnih zajednica koja ima pozitivan privredni ambijent. Predsjednik Skupštine opštine Istočna Iliđa Rade Ćosović rekao je da će opštinski parlament podržati sve projekte koje načelnik opštine predloži, što će, kako je istakao, doprinijeti razvoju opštine Istočna Iliđa. Ubijeđeni smo da ćemo stajati za svih projekata koje načelnik predloži opštini Istočna Iliđa. On svojom energijom, svojim znanjima, pogotovo svojom vizijom, može trasirati put opštine Istočna Iliđa u naredne 4 godine. Imali smo problema u protekle 4 godine gdje je došlo do određenih nelegalnih smjena, do kupovine odbornika, do preletača, međutim sve smo to prevazišli. Ljudi, stanovnici i odbornici moraju shvatiti da blokada načelnika opštine nije nešto što vodi opštinu Istočna Iliđa unaprijed. Saradnja i prosperitet su ono što vodi opštinu Istočna Iliđa unaprijed. Odbornici SNSD-a nisu podržali današnji izbor organa uprave opštine Istočna Iliđa. Mi danas nismo podržali imenovanja iz razloga što mislimo da su to ustaljene procedure, da su otprilike isto ljudi na tim funkcijama i mislimo da nisu obavljali ovaj prethodnom periodu kvalitetno svoj posao. Kao što znate, danas je bila konstitutivna sjednica i tu su po poslovniku trebali da se izaberu i ostala radna tijela koja nisu izabrana. Na konstitutivnoj sjednici Skupštine opštine Istočna Iliđa izabrane su i vršioci dužnosti načelnika opštinskih odjeljenja do provođenja konkursne procedure. Imenovani su i vršioci dužnosti članova Upravnog odbora Doma zdravlja Istočno Sarajevo i vršioci dužnosti članova Nadzornog odbora Javnog komunalnog preduzeća Komil.